Muhamed Halid Muhamedi iz Afganistana završio je početni kurs za varioca zavarivača. Pored njega, osnove ovog zanata savladalo je još 29 migranata iz prihvatnog centra Adaševci. Isto toliko lica steklo je početno znanje vodoinstalatera. Reč je o projektu koji finansira Europska unija, realizuje se uz podršku Komesarijata za izbeglice u Republici Srbiji, Regionalne razvojne agencije Srem i opština Šid. Ovo je veoma važno za nas. Ovdje smo naučili kako se vrši zavarivanje, stekli smo osnovno znanje koje će nam u budućnosti koristiti. Savladali smo osnove vodoinstalaterskog zanata. Za svakog čovjeka važno je da ima iskustvo u nekom poslu. Ova obuka dobro će nam doći pri pronalaženju radnog mjesta. Ovaj projekat sprovodi se kao pilot program u zemljama Balkanske rute. To je projekat koji finansira Europska unija. On ima svoju skraćenicu REINSER, a zapravo podrazumijeva ekonomsku integraciju kroz socijalno preduzetništvo, odnosno socijalno odgovorno poslovanje. Mi smo kroz tu temu pokušali da obučimo jednu ciljnu grupu migranata kako bi na tržištu rada bili što konkurentniji. Pred početak projekta sprovedena je analiza zainteresovanosti lica u prihvatnim centrima. Oni koji su izrazili interesovanje mogli su završiti jedan od kurseva za molera, frizera, varioca ili vodoinstalatera. Komesarijat za izbjeglice bio je nosilac projekta u Srbiji, a jednomesečni kurs sproveden je tokom juna. Odziv je bio prilično dobar. Imali smo negdje oko 30 korisnika za jednu vrstu obuke, odnosno 30 korisnika za neku drugu vrstu obuke. To je jedan deo pokušaja Republike Srbije da im pomogne da prilikom odlaska i dolaska tamo na neku svoju, na svoju destinaciju mogu da ponude nešto toj sredini. U prihvatnim centrima na teritoriji opštine Šid slični projekti sprovode se već petu godinu. Činimo sve da kao odgovorna lokalna samouprava pomognemo i Komesarijatu za izbjeglice i kompletnoj strukturi tog sektora. Inače, u tri prihvatna centra na teritoriji opštine Šid trenutno je smešteno oko 1400 migranata, od toga 1070 u prihvatnom centru Adaševci.